Nakon svjetskog prvenstva u Kataru, reprezentativni fudbal se nastavlja utakmicama kvalifikacija za Evropsko prvenstvo koje će 2024. biti igrano u Njemačkoj. U okviru grupe J zanimljiv će meč odigrati Bosna i Hercegovina i Island. Biće to prvi međusobni duel ove dvije reprezentacije. BiH je u prošlim kvalifikacijama donekle uspješno sprovela operaciju smjene generacija, pa u ovom kvalifikacionom ciklusu očekuju ubrati plodove tog rada i prvi put se plasirati na Euro. Tu je i novi selektor, legenda jugoslovenskog i BiH fudbala Faruk Hadžibegić. Zmajeve će i u ovim kvalifikacijama predvoditi Edin Džeko, a zbog povrede sigurno nema Pjanića, dok je od standardnih 11 upitan i Kolašinac. Island je selekcija koja je u posljednjoj deceniji doživjela fudbalsku renesansu, ali u ovim kvalifikacijama planiraju dati šansu svojim mladim snagama. Utakmica Bosna i Hercegovina-Island igra se večeras od 20:45 u Zenici, a možete je gledati na sljedećim TV kanalima. U Bosni i Hercegovini na BHT1, u Srbiji na Areni Sport 2, u Hrvatskoj na Sport klubu 7, u Sloveniji na Sport klubu 2, te u Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 2 Premium. Evo i nekoliko svjetskih sportskih kanala na kojima možete gledati utakmicu Bosna i Hercegovina-Island.